A pomenuli smo jutros na početku naše emisije da će nam u goste doći Novljanka Marina Mijenović, koja je svojim umjetničkim crtežom osvojila prvo mjesto na Nail Pro Kupu Evrope. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro Hvala. Nam došli. Hvala što ste me pozvali. E, juče ja kad sam pročitala ili prekjuče, ne znam već kad je to bilo, informaciju da ste osvojili prvo mjesto na ovom kupu Evrope. Prvo nisam znala ni u kakvo je takmičenje u pitanju, ni kakva je umjetnost u pitanju. Ono, interesantno u svakom slučaju. Nisam znala da, da i kod nas ima ljudi da, da to prosto radi. Evo, rekla sam na Nail Pro Kupu u Evrope, osvojili ste prvo mjesto. Neke od radova ste nam donijeli jutros. Kako je bilo? Od kad se bavite ovim? Kako je sve počelo? Aha, pa slikarstvo se bavim još od kad sam mala bila. Uvijek sam voljela da slikam i onda kad sam počela da radim nokte, onda sam to prenijela na noktima i najviše sam htjela da sad na ovom takmičenju da pokažete nekako da spojite i slikarstvo i to što radite. Jeste. Evo, gledalci mogu da vide, a i moći će, evo ja ću to malo tu, da mogu ja da prikažem, ne znam, evo, ako ovako bolje odgovara, ali recite vi, momci iz režije, kako je bolje i kako će se bolje vidjeti. U svakom slučaju, nije jednostavno. Ovo je mala je ploča, jeste. Treba sve to iscrtati da bude jer kako treba. Jer na tim takmičenjima mi imamo zadatak, imamo pravila koje moramo da ispoštujemo. Ovo je evropsko takmičenje u pitanju Nail Pro Kupa. Je li ima ljudi iz Crne Gore da ovo još neko, je li radi još neko ovo? Pa ima i meni je žao zato što se, mislim da ima dosta ljudi koje isto lijepo slikaju i žao mi je što se ne prijavljuju. I mislim da mi u Crnoj Gori imamo dosta toga da pokažemo i da bi trebali da idemo. Češće recimo sad u maju je u Srbiji 16. i 15. Atina je 24. marta. Dakle, u region se... Da. Bilo je dosta učesnika, bilo iz Poljske, Češke, ali Ukrajine, ovako Rusije. Odjeknula je informacija u svakom slučaju. Da. Možda ne bi da niste osvojili prvo mjesto. Pa sigurno. Takmičila sam se u master klasu. Mislim, tu su sve... I šta sad? Da li ćete idete na neka ta takmičenja koja će biti organizovana po regionu? Da, sigurno u Grčkoj. Sad ću da idem 24. marta, mislim da ili krajem. I to u maju ću sigurno da spremim. I koliko treba vremena da ovaj jedan nokat vi oslikate? Pa treba dosta. Treba puno da koliko? Se trenira. Treba da se... Kako da se trenira? Mogu li ja da naučim ovo? Kako da... Pa može, treba da se trenira tehnika, način slikavanja, znači, boja, da izrada. Dobro, strpljivi da jest, ovo zna. Jest. I puno vremena i puno strpljenja. Ali može, ko voli, može si. Ali vi inače radite nokte? Da. I slikate? I slikam. Jeste završili akademiju? Ne. Ne, nego tako, da. Pa divno. Mi vam želimo mnogo sreće. Hvala vam što ste jutros bili naša gošća. I čestitamo još jednom na ovoj osvojenoj nagradi. Pa negdje ćemo se potruditi da u toku jutarnjeg nam nešto tako lijepo oslikate. Sa nekom novom medaljom. Sa nekom novom medaljom. Sigurna sam da evo sad toliko takmičenja je na redu. Sigurna sam da će i biti medalja. Sigurno hoće. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Pozdravim.